u opštini Odžaci su vrlo dominantni hibridi 500, 600, FAO, pa i 700, koji se koriste znači, i za zrno, i za klip, i za silažu. 600 grupa hibrid novi 5096, 620 FAO, koji ima vlage između 0725 i 0943, izrazito tolerantan znači, na sušne uslove, ima brz rani porast. Što se tiče samog skidanja u zrnu, ima brzo otpuštanje vlage, možda se radi u klipu, možda se radi za silažu. Hibrid koji treba da zameni dakle, u budućnosti 0725, izrazito dakle, prinosan hibrid i koji je namenjen znači, za sve regione gajenja. Za hibride gustina setve od 600 FAO grupe, gustina setve 20 do 21, znači od 72 do 68 hiljada biljaka po hektaru. Otkrite široku paletu Pionir hibrida. Ostvarite stabilne i visoke prinose. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.